Sportskog saveza Beograda, Muzeja vazduhoplovstva, Direktorata civilnog vazduhoplovstva Grada Beograda, Gradskog sekretarijata za sport, Ministarstva saobraćaja, zatim sa nama je tu i načelnik PTO SMATS-a iz Vršca, potom predstavnici Agencije za kontrolu letenja, predstavnici ambasade Slovenije i naravno predstavnici naših aeroklubova. Dame i gospodo, poštovani vazduhoplovci, dragi vazduhoplovni sportisti, dragi gosti, čast mi je što mogu da vam se obratim i radujem se da se još jednom susrećemo u ovom krasnom prostoru koji je od nastanka bio i jeste simbol vazduhoplovstva i vazduhoplovnog sporta. Takmičarka bude najbolje u ženskoj konkurenciji, onda je i to svakako potvrda naše konstatacije. Ili, ako na evropskom prvenstvu o vazduhoplovarstvu naš takmičar osvoji titulu evropskog prvaka. Evo, tu je među nama, pa ćemo ga posle vidjeti. Nadalje, ohrabruju nastupi i rezultati naših padobranaca, jedriličara, koji su sve ubedljiviji i zapaženiji iz godine u godinu. I tako redom. Mislim da bi Čedomir bio ponosan jer je ceo svoj život posvetio vazduhoplovstvu, a Vazduhoplovni savez smatrao svojim drugom kućom. Tužno je samo što, eto, mi imamo časa da to primimo, umjesto njega koji je to zaslužio. Hvala vam. 2012. godine Vazduhoplovni savez Srbije zabeležio je 2 nova državna rekorda i kao i do sada dodelit ćemo diplome za postignute državne rekorde, a zamolit ću generalnog sekretara Željka Ovuku da ih uruči sportistima. Prvi državni rekorder, Radoslav Korać, da li je danas sa nama? Nije. Drugi državni rekorder je Aleksandar Cvetković, za kojeg znam da je na... ali imamo predstavnika koji će primiti medalju državnog rekorda. Majka. I sada prelazimo na najvažniji možda deo svečanosti koji znam da svi očekujete, dakle na dodelu nagrade najboljim sportistima Vazduhoplovnog saveza Srbije po granama vazduhoplovnog sporta. Nagrade najboljim sportistima dodelit će generalni sekretar u određenim granama, a zatim i predsednik Vazduhoplovnog saveza Srbije. Molim nagrađene da izađu i da prime nagrade kada ih pozovemo. Najbolji sportisti u paraglidingu su na 3. mestu Vladimir Bačanin iz kluba slobodnog letenja Ares iz Beograda. Na 2. mestu Marinković Milica iz aerokluba Edu Beograd. Na 1. mestu najbolji pilot paraglidera u 2012. godini Goran Đurković iz sportskog paragliding kluba Bratko Dušić. A sada najbolji piloti ultralakih letelja. I sada najbolji pilot balona koji je postao dvostruki svetski prvak i osvojio 4 medalje u pojedinačnoj konkurenciji i 4 medalje u ekipnoj. Svemu ovome treba dodati i sjajne rezultate u svetskom kupu, ali i na takmičenjima u državi. Moglo bi se reći da je ova godina možda u sportskom smislu bila najbolja u njegovoj karijeri. Čestitamo.
Zakona o Vazduhoplovnom savezu Srbije, mom gradu, opštini Vršac i sponzorima svima bez kojih naravno ne bi bili ovakvi rezultati. Hvala vam svima. Gospodin Zlatibor Grujić, koji je autor ove sjajne knjige Vek srpske avijacije. Ovo nagradu. Prošle godine ostao dužan knjigu, ali nije bila još završena. Čestitke, želim se. Ali imamo još jednu malu molbu da... Sam pokušao da iskažem uvodne reči, ali osjećanje kada sam sa vama ne mogu da izrazim u punoj meri. Ja sam jednostavno, srećan čovjek što ste vi danas sa mojim saradnicima. Ja se nadam da će i ovo, osim potvrde za ono što mi radimo, da će nam pomoći da u ove nove poslove i nove poduhvate uđemo sa više snage. Hvala vam puno. Ja vas molim da ostanete na koktelu i da se još izrazgovarate. Hvala vam puno.